Pa dakle, tu se dolazimo u neke moje subjektivne procjene, tako da teško mi reći da li me iznenadilo ili me nije iznenadilo. Ali činjenica je da oko slučaja Osječkog suda se svašta ispreplelo i u nekim aferama i u samim odnosima na sudu, tako da očito je to nastavak te sage. Treba li možda Državno sudbeno vijeće, čiji ste član, reagirati? Treba li ga suspendirati? Može li on obavljati dužnost do pravomoćnosti? Postoji jasna zakonska procedura. Ono što imam evo informaciju od sada, da Državno sudbeno vijeće još uvijek nije dobilo nikakav službeni dokument osim onoga što je izašlo u medijima. Nakon što se donese rješenje o samoj istrazi, tada nastupa DSV. Pa što kažete na optužbe u medijima, da je dakle on Šeksa preko posrednika utjecao na njega da mu Ček postane sutkinja? Pa kad sam pričao o nastavku sage, upravo sam jednim dijelom mislio i na to. Dakle, nažalost, ovo neće doprinijeti tome da hrvatski građani više vjeruju našem pravosuđu, doprinosi tome da se dalje nastavi urušavanje same percepcije pravosuđa i sve to zajedno ima opori miris opet HDZ-a i utjecaja Vladimira Šeksa na hrvatski pravosudni sustav.